Gradonačelnica Babić sa saradnicima obišla je radove i u ulici mladih muslimana u naselju Hadžina voda u mjesnoj zajednici Rosulje. Nakon nekoliko mjeseci radova u ovoj ulici i brojnih prepreka tokom izvođenja istih, na zadovoljstvo građana ovog naselja, izvođači su za sutra najavili asfaltiranje, tako da se za Bajram očekuje asfaltirana ulica mladih muslimana. Nadam se da će izvođač ispuniti svoje obećanje. Tako Bog da. Dakle, evo, ja prije svega želim da se ime gradske uprave izvinim svim stanovnicima ulice mladih muslimana i Hadžine vode, jel, zbog stvarno ovih radova koji su predugo trajali u ulici mladih muslimana. Ono što javnost treba da zna, što do sada nije bilo toliko potencirano, jeste da je ovo projekat koji smo uz naše protivljenje radili zajednički sa vladom Zedog kantona i nadležnim ministarstvom. Dakle, mi smo tražili da onaj dio posla koji radi vlada kantona i ovaj dio posla koji mi radimo, radimo sve u paketu zajedno. Nažalost, nismo prošle godine imali razumijevanje, tako da je kanton provodio postupak nabavke za izgradnju kanalizacione mreže skroz do rijeke Bosne u naselju Luke. Provodio postupak nabavke, izabrao svog izvođača radova, to je bio Geoput Magle, koji je zaista predugo izvodio radove na rekonstrukciji, odnosno izgradnji nove kanalizacione mreže, i bilo je tu dosta problema jer smo imali kasnije opet plavljenja u objektima, u određenim objektima u ulici mladih muslimana, koja smo mi uz pomoć našeg javnog komunalnog preduzeća sanirali. Sve je to bio razlog, jel, da mi ne pristupimo našim radovima na rekonstrukciji vodovodne mreže i asfaltiranju, jer nismo mogli dopustiti da ljudima plave kuće, a da mi krenemo sa asfaltiranjima. Nakon toga, dakle, općina imala već spremne ugovore za rekonstrukciju vodovodne mreže i za asfaltiranje ove ulice. Evo, krenuli smo u te pripremne radove i upravo kada smo trebali da pođemo sa asfaltiranjem, desio se kvar na PTT kablovima i evo, morali smo u posljednji trenutak da izađemo i njima u susret, jer iako se predugo radilo i bilo je vremena da oni otklone svoje kvarove, dakle, morali smo da izađemo u susret i njima da bi oni mogli da polože svoj novi kabel, tako da će i to vjerovatno malo prolongirati, ali nadamo se da ćemo u narednih par dana konačno završiti i ulicu mladih muslimana. Evo, još jedan put dugujem građanima izvinjenje i zaista poučeni ovim lošim iskustvom i ovakvom saradnjom sa nadležnim ministarstvom i vladom Zedo kantona, više nećemo na ovakav način zajednički realizovati projekte, nego će, dakle, grad realizovati svoje projekte i na taj način moći u potpunosti odgovarati za ono što grad radi, a ne za ono što neko drugi radi, a da je grad odgovoran. Mi, nažalost, imamo situaciju da dvije velike gradske glavne ulice, da tako kažem, znači ulica Gornje Rosulje i ulica Branilaca, su regionalni pravci i da su u nadležnosti kantona. Mi imamo jako puno problema u realizaciji naših projekata zbog sporosti kantonalne administracije, zbog nespremnosti kadrova u kantonalnoj administraciji da vode postupke javne nabavke. Nama je dosta sredstava i prošle godine posebno iz vodnih naknada, da kažem, propalo zbog toga što je kanton vodio postupke za koje nije kapacitiran i nisu uspjeli da provedu te postupke javne nabavke i visoko je ostalo oštećeno za sredstva koja nam pripadaju. Napominjem da su budžetska sredstva svih nivoa sredstva građana i da jednako pripadaju svima. Mi nećemo odustati od traženja naših prava, a naša prava jesu na jednakomjernu i ravnomjernu raspodjelu javnih prihoda. Kada je riječ o rekonstrukciji ovih glavnih gradskih saobraćajnica koje su regionalni pravci, vi ćete vidjeti da na njima imamo jako puno rupa i da imamo jako puno problema sa održavanjem i da veoma često grad visoko to radi iz svojih sredstava. Znači, veoma često radimo i signalizaciju u smislu obilježavanja pješačkih prelaza, postavili javnu rasvjetu svakako, postavili smo znakove za usporavanje, mjerače brzine, upozorenje za škole, sve se to nalazi na regionalnim pravcima, raspodjelom prihoda, sredstva za tu namjenu dobiva kanton, ali nažalost mi ne možemo čekati kanton. Mi imamo probleme i dugo godina to potenciramo održavanja zimskog ovih saobraćajnica, kada kanton izabere svog izvođača radova koji jednostavno sav snijeg gurne na trotoare, gurne na krajeve neke bočnih ulica i onda mi imamo problem da moramo i taj dio očistiti.
To je znači jedan splet, da tako kažem, nadležnosti koje se prepliču i ja očekujem da će vlada kantona, posebno sad kad imamo premijera koji je iz Visokog, imati malo više sluha i malo više mudrosti i malo više, da ne kažem, pameti da se okrene potrebama građana, da se okanu politike i politikanstva, a da rade u korist građana koji su na kraju u konačnici glasali za njih. Pozivam ih da bolju saradnju, pozivam ih na korektne odnose, pozivam ih na međusobno poštivanje i uvažavanje ukoliko žele da nešto zajednički radimo. Mi smo aplicirali projekat kao prioritetan projekat kružnog toka na semaforima, našim takozvanim semaforima, i dalje smatram da je to prioritetan projekat kad je riječ o regionalama, o oba dvije regionale. Naš drugi prioritet bila je sanacija betonskog mosta koji se nalazi u jako lošem stanju, međutim, vlada kantona odlučila se da finansira sasvim drugi projekat za koji, usput bude rečeno, nema niti projektnu dokumentaciju.